čim imamo malo veće padavine na pojedinim lokacijama u Sarajevu, potop. Evo, proteklih dana imali smo priliku da vidimo da u bujičnim poplavama došlo čak i do iskakanja šahtova na pojedinim lokacijama. Šta se sve radi po ovom pitanju? Mi ovog jutra razgovaramo sa Adnanom Šerakom, izvršnim direktorom za kanalizacioni sistem vodovoda i kanalizacije kantona Sarajevo. Evo, gospodine Šerak, obilne padavine tokom proteklih dana ponovo su izazvale probleme na saobraćajnicama u Sarajevu. Na kojim lokacijama je bilo najviše problema? Evo, kada je u pitanju rad vaših službi, znamo da je bilo na nekim lokacijama iskakanje šahtova. Tako mi imamo pa gotovo standardne probleme kroz ulice Drinski, Safeta Zajke, put Mladih Muslimana i dijela svih ovih ispod Padinskih, reko prvih ulica gdje dolazi do spajanja kolektora, odnosno samih kanalizacionih sistema na glavnije dole ulice i gdje dolazi do preopterećenja zbog velikih oborinskih voda koje dolaze kroz kanale sa brdovitih područja. S obzirom da smo imali na nekim lokacijama otvorene šahtove, da li su vaše službe to sanirale? Pa mi to redovno radimo cijelo vrijeme, uvijek kada su najavljene padavine ostavljamo dodatne dežurne ekipe, dežurna ekipa uvijek postoji u drugoj smjeni, ali mi to uglavnom ostavimo 2-3 plus neku ekipu koja obilazi sa malim vozilom i traži takve lokacije. To je jednostavno nemoguće zaustaviti, samo je moguće brzo reagovati, nemoguće zaustaviti iz tehničkih razloga. Podvožnjak koji vodi prema naselju Buća Potok već godinama pravi probleme vozačima. Kako riješiti to i zapravo ko je nadležan da rješava taj problem s obzirom da se tu pri svim većim padavinama nakupi zaista dosta vode, gotovo da bude obustavljen saobraćaj? Tako je. Odvodnja sa ceste uglavnom nadležne su direkcija za ceste ili neki upravitelj od ceste, zavisno, imamo nekoliko nivoa ko upravlja cestama određenim u kantonu Sarajevo. Kod nas je to malo, da kažem, zamršena situacija, ali se zna tačno ko je. Ne znam sada tačno ugovore po pitanju sa općinom Novi Grad. Uglavnom postoje pumpe koje bi radile evakuaciju vode, ugrađene pumpe evakuaciju vode sa najniže tačke, to je ta tačka, kritična tačka ispod samog podvožnjaka. Tu je problem također tehničke prirode, vrlo sličan ovim problemima zbog čega dolazi iz skakanja šahtova. Na najnižoj tački dole se skuplja velike količina vode koja dolazi sa područja Buća Potoka, jer su rješenja kanalizacionog sistema su napravljena sa mješovitim kanalima gdje su fekalni kanali, recimo i fekalne vode i vode oborinske vode svedene u jedan kanal i onda dolazi do velikog pritiska na najnižu tačku gdje dolazi do izlijevanja na samu cestu. To je taj problem i to je isti taj problem koji sam vam pričao po pitanju skakanja šahtova i to su ti tehnički problemi koje mi moramo rješavati postavljanjem separatne kanalizacije, su znači odvojenog dva kanala da približimo gledaocima, jedan je za fekalnije, jedan je za otpadne vode. Da li postoji volja i vlasti da se riješe ovi problemi u saradnji upravo sa vama? Ja ne mogu po pitanju ni jednog nivoa vlasti, čak i općinskih vlasti, od recimo Iliđe do Starog Grada i Vogošća i ostali, svi načelnici rade na tom u određenom nivou budžeta kojeg imaju i uglavnom surađuju s nama. Ja ne mogu se da kažem da imamo i sa jednom općinom problema. To je problem sa velike investicije. Velike su investicije potrebne da bi se to riješilo. Mi evo moramo reći, jedna informacija, da bi izgradili kilometar takvog kanala treba na 1 000 000 maraka. To je otprilike neka cifra, da li je to 900 000 ili je 1 100 000, ovisno od područja kuda prolazimo i onoga kakvog ćemo terena zatražiti dole prilikom iskopa. A brojne su aktivnosti na dnevnom nivou kada su u pitanju, dakle, čišćenje slivnika, odvodnih kanala, svega. Evo, upravo možemo da vidimo i ovim trenucima, vaše službe su na terenu, dakle, vrši se čišćenje jednog od šahtova ovdje u naselju Ciglana. Koliko imate posla i kakvi su kapaciteti kada je u pitanju vaša služba?
Nažalost, kapaciteti vodovodne kanalizacije nisu zadovoljavajući za grad kao što je grad Sarajevo. Mi imamo nekih desetak ekipa i one, to su uglavnom vozila koje su stare u prosjeku 20 godina, vrlo su česti kvarovi. Stvarno nastojimo uvijek da ih pripremimo za ljetnu sezonu što bolje, jer krećemo sa tim preventivnim čišćenjem, iako i tokom zime stalne su potrebe, vi svjedoci ste toga, krećete sa gradom i vidite da stalno ovakvi problema ima o kojima sada pričamo. Ekipe rade uvijek, mi imamo plan na godišnjem nivou koji napravimo čišćenje ulica. Krećemo uglavnom sa Baščaršijom, na istu sa lokaciju vraćamo par puta godišnje, jer je to turistička atrakcija i vrlo su tamo uski kanali i problemi mogući problemi sa izlijevanjem. Ono što mi godišnji plan provodimo, to je preventivno čišćenje plus ove pozive koje imamo u nastalim situacijama. Sam plan, najviše krećemo u ovom ljetnom periodu, jer je tad nama najlakše da očistimo, ali kažem, uvijek se redovno čisti, imamo redovna čišćenja svaki dan poprema tom planu. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za BHT. Iskreno se nadamo da ćete dalje nastaviti vrijedno da radite, jer to je u interesu svih Sarajevija. Pa naravno, mi radimo i dalje radimo. Evo sad, kao je već posljednje dvije godine, uvodimo treću smjenu gdje ćemo u ponoći, da bi se ove kritične lokacije koje su na raskrsnicama mogle čistiti, koje ne možemo čistiti kada je gust saobraćaj. Evo, krećemo od 1.6. sa trećom smjenom i evo, radimo sve što je u našoj moći. Hvala još jednom. Evo, čuli smo, poštovani gledaoci, dakle, na kojim lokacijama je to bilo najviše problema kada su u pitanju ove posljednje obilne padavine, a mi se iskreno nadamo da će, evo, biti prilike i da se obnavlja ova zastarjela kanalizaciona infrastruktura u Sarajevu, jer eto i kao glavni grad zaslužuje, dakle, da ima što moderniju kanalizacionu mrežu, a to je u interesu svih građana. Toliko od nas u ovom slučaju.